Bruno Alves i Bosingva, evo i našeg sastava. Što se tiče Portugala, to je formacija 4-3-3. Bruno Alveša, ipak i dalje napad naše reprezentacije. Stanković! Simao. Ponovo odličan potez Ivanovića i... Možda sam i pogrešio. Zoran Tošić u istom stadionu dao i slobodnog udarca upravo. 1-0 sa Brosa. Vidić. Lepo je Krasić prebacio ka Tošiću. Krasić. Kuzmanović. Rukavina. Lepo ubacuje Rukavina. Pokušao i Kuzmanović. Drži od Tošića. Uspeva i da centrira. Nezgodno. Koliko smo sreće imali. Deko. Prekršaj nad Simaom. Tošić. Lepo ka Kuzmanoviću. Tošić. Dragutinović. Odnosno Tošić malo čas, sada Krasić. I Simao. Prekrši sada. Kada su majstori na terenu. Ivanović. Nekoliko duela sa Tošićem je dobio. Sada odličan potez Jovanović. Tošić. Krasić. Preskače lopta Krasića. Pokušaj Rukavine. Korner. Poslao na zagrevanje Pantelića. Nalazi prvo Vidić sa Brosa. Duelu. Odličan potez Vidića. A zatim i Dragutinovića. Krasić. Kuzmanović. Prilaze mu Deko sa leđa. Odlično je Kuzmanović prošao. Pantelić se za trenutak oslobodio i odmah prihvatio loptu. Rukavina. Pantelić. Uklizao je Pereira. Evo šanse. Pokušaj Jovanović. Dulja je tu da pomogne i iščupo je Dulja. Se za Rukavinu. Uklizao je Pereira. Prošao Rukavina. Žigić. Nema gola. Kovačević. 86. minut po mom satu. Evo šanse. Gol! Bane Ivanović. Koliko je samo značajnih golova ovaj momak postigao u karijeri. Sećate se verovatno i za mladu reprezentaciju baš u Portugalu protiv Hrvatske, odnosno u Nemačkoj, oprostite, 2004. U 92. minutu za pobedu 3-2. Sada u 86. 7. na radost stotinjak naših navijača ovde na stadionu Sportinga u Lisabonu. Ivanović za 1-1. Da li je ofsajda bilo, sada zaista nevažno. Zastavica nije podignuta, sjajno se snašao Ivanović. Zaslužili smo igrom u drugom poluvremenu izjednačenje. Nismo blistali, ali nije ni Portugala biti ravnopravan u Lisabonu, bar u tih drugih 45 minuta sa takvom ekipom i sa takvim majstorima kao što je Portugal. Mislim da je pogrešio pomoćni sudija, ali srećom po nas. I po novi bod, ali moglo bi ovo puno da nam znači. Žigić, možemo li do pobede? Pantelić ka Žigiću, nema gola, ne. Poraženi u Lisabonu, mada je Portugal u 11. minutu preko Simaa sa Brose poveo 1-0. U 86. minutu konačnih je... Skolari! Nije navikao Skolari da... Nije navikao Skolari da ovakve probleme ima sa reprezentacijom.